da za AS nije bilo mesta u novo formiranoj prvoj kadetskoj ligi Zapadne Srbije. Preljević kaže da je Fudbalski savez regiona Zapadna Srbija napravio presedan, a da je AS jedna od ekipa koja je oštećena prilikom formiranja novih liga. Smatra da je za vice šampiona regiona Zapadna Srbija u kadetskom uzrastu moralo da bude mesto u eliti. Po nijednom kriteriju, znači, nisu mogli da budemo diskriminisani, da budemo učesnici lige koja jednostavno za nas ne predstavlja ništa. Kao stručni štab, kao klub koji 15 godina studiozno radi i edukuje decu, vaspitava na sve moguće kodekse ponašanja koje Fudbalski savez je odobrio i u samom stvaranju onemogućili su nam da igramo ove godine kvalitetnu ligu Zapadne Srbije, tako da to je generacija koja je trebala da dobije taj nivo takmičenja iz više pravaca. Obrazloženje ljudi iz Zapadne Srbije, odnosno Srbije, od gospodina Šubatovića, dobili smo preosobno činjenicom da je generalni trener Fudbalskog saveza Zapadne Srbije Rade Popović dao obrazloženje kako mi nemamo infrastrukturu, kako mi nismo klub i treća stavka je da treba ove godine da budemo prvi kako bismo imali učešće u kvalitetnoj ligi, prvoj kvalitetnoj ligi Zapadne Srbije. U svemu tome, obrazloženje smo prezentovali Fudbalskom savezu Zapadne Srbije, u stvari Srbije, da infrastrukturu na nivou Srbije ne posjeduje niko, da posjeduju gradovi, sem fudbalskog kluba Inđije i Čukarički koji imaju po ugovoru o parcelizaciji imovine. Svi ostali klubovi, Crvena zvezda, Partizan, Radnički, Borac, Pazar, Javor i tako dalje su imovina grada Novog Pazara. I tom prilikom smo dali obrazloženje, dao sam obrazloženje Šubatoviću i ljudima iz Fudbalskog saveza Zapadne Srbije da mi pripadamo i teritorijalno i kroz matičnost gradu Novom Pazaru i da mi koristimo usluge Fudbalskog centra Šutenovac i gradski objekti koji su na usluzi sportski centar Hala sportova, Pendik itd. Tako da, jedno od tih obrazloženja jeste, u stvari, iz drugog plana gledajući, jeste kvalitet ekipe koja bi ove godine sigurno bila ubedljivo prva na nivou takmičenja Zapadne Srbije i na neki način bi bio poraz klubovima koji su istorijski sa boljim brendom i predigrevom od nas, kao što je Javor, Sloboda, Javor, Sloga Kraljevo, Pazar itd. Mi smo u celom sagledavanju hteli da napustimo takmičenje i pored toga što smo imali dobru nameru da napravimo ugovor o posredničkoj saradnji sa Jošanicom da na neki način mi pomognemo zbog njihovog ulaska u Srpskoj gde treba da imaju određene kategorije. Oni su i tu napravili problem pa je i u tim situacijama Jošanic imalo problema da ne može da formira kvalitetnu grupu zato što oni i tu su smatrali da mi sa ovom igračima možemo napravimo prodor, da budemo i ove godine prvaci, a u stvari na insistiranje uprave Jošanice, oni nisu hteli da uvrste Jošanicu u sistem, odnosno u sastav Lige Kadetske Zapadne Srbije. Ono što je najveći paradoks svega toga jeste da ekipe koje su bile, od koje su imali po 26 bodova, 34, 42 boda, to je mislim na Slogu Kraljevo, Šumadija, Kragovec i Topola. Oni su uvršteni u sistemu takmičenja, odnosno u sastav Liga, dok nas, odnosno i nas su mogli da zostave, ali Fudbalski klub i Jošanic su morali da uvrste, tako da direktno sekretar koji je odlučivao o sistemu takmičenja je uticao da razvoj fudbala u Pazaru bude na još manjem nivou, odnosno nižem nivou nego što bi trebalo da bude. Tako da očekuje nas sudski, odnosno arbitražni postupak. Naš pravni tim je pokrenuo postupak protiv Fudbalskog saveza Zapadne Srbije, odnosno pravnog lica i članova upravnog odbora i nama već zakazan je 17. oktobra prvo ročište, tako da argumentovano stojimo iz toga da ćemo postupak dobiti i stvar u tome da Fudbalski savez po svim pravnim aktima je trebao da najavi reorganizaciju prošle godine do zadnjeg dana prelaznog roka, odnosno do reorganizacije je došlo tek tamo
17. aprila ove godine. Rečeno je da je dosadašnji kadet Asarijat Brunčević postao član Vojvodine, da će Semin Goruždić i Haris Terzić put subotičkog Spartaka, a da su petorici igrača ustupljena Novom Pazaru. Želim pre svega da se zahvalim mojim trenerima na prelepi 10 godina u ovom klubu. Svoje prve korake sam napravio ovdje već kad sam imao 6 godina. Ovaj klub će mi zauvek ostati u srcu, imam samo reći hvale. Svidelo mi se u Spartaku zato što ima dosta profesionalizma i mislim da imam dosta prostora za napredak. Imao sam priliku da na treninzima u Spartaku svidela mi se njihova upornost i zalaganje na terenu, tako i da se treneri lepo odnose prema nama i srećan sam što ću biti deo takvog tima. Ova generacija je bila veoma blizu da ponovi onaj uspjeh generacije 97-98, ali malo je hvalilo, ali šta je tu je, dalje idemo dalje da napravimo nove generacije, radimo na tome, bit će teško jer i svake godine u godinu je loši kvalitet dece, ali mi smo tu da nalazimo dobru decu, da ih dovodimo u naš klub, da deca sama dolaze u naš klub i mislim da u budućnosti tu je jedna generacija 2005-2006 koja bi mogla možda da ponovi polovičan uspjeh ovih generacija. Što se tiče prvenstveno naše generacije 2002-2003 godište, mogu da kažem da je to naša druga zlatna generacija, pored one 97-98 godište. To su zaista jedni zlatni, divni momci koji marljivo rade, nisu se štedeli na trenizima, što je rezultiralo time da odu u stabilne klubove tipa Vojvodine, Spartak i Subotice. Nadam se da će to njima da bude jedna karta za taj evropski modern futbol. To je bilo sve za večeras.